Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke oblast dijedar. Dakle, šta je to dijedar? Dve poluravni sa zajedničkom graničnom pravom dele prostor na dva dela i te dve poluravni zajedno sa tačkama jednog od uočenih delova prostora obrazuje dijedar. Kako dakle mi to grafički predstavljamo? Dakle, imamo dve poluravni, dakle imaju zajedničku pravu, pa mi to grafički crtamo ovako otprilike. Dakle, imamo ovde pravu neku malu, možemo da obeležimo sa malo p i imamo ravan recimo π1 i ravan π2. Dakle, tako bi predstavili dijedar. Ajmo odmah na zadatke. Prvi zadatak. U oblasti pravog dijedra nalazi se tačka M jednako udaljena od obe strane dijedra. Ako je udaljenost tačke M od ivice dijedra 6 cm, koliko je tačka M udaljena od strana dijedra? Ajmo da nacrtamo sliku. Dakle, crtamo kao i malo pre. Dakle, crtamo kao rasklopljen laptop otprilike. Dobro, neka ovde bude alfa 1, ovde neka bude alfa 2. Dakle, u oblasti pravog dijedra, dakle nije na stranama nego u oblasti, tako da recimo stavimo ovde tačku M. Dakle, jednaka je udaljena od obe strane dijedra. Dakle, udaljenost uvek ide pod pravim uglom, pa ukoliko ovo obeležim sa x i ovde će biti x, pošto kaže da je jednako udaljena, dakle, od obe strane. Koliko je tačka M udaljena od strana dijedra? Ako je od ivice udaljena 6 cm. Sad, recimo, spojimo ovako sa ivicom. Mi treba da odredimo koliko je udaljena, dakle, ove x-ove, ukoliko je ovde 6 cm. Sad, pošto ovde ide pod uglom od 90 stepeni, dakle, i ovde će tako biti, mi u stvari i ovde dobijemo dole x. Dakle, i ovo će biti ista udaljena x. Bukvalno smo dobili jedan, da kažemo, kvadrat. Tako da ćemo x dobiti uz pomoć Pitagorine teoreme. Dakle, rekli smo da ovde udaljenost ide pod pravim uglom, pošto je ovo dole paralelno, onda dobijamo, dakle, jedan kvadrat, pa i dole imamo x. I sad, nama je u stvari ovo 6 cm hipotenuza, pa imamo da je 6 na kvadrat jednako x na kvadrat plus x na kvadrat, odnosno 36 će biti jednako 2x na kvadrat. X na kvadrat će biti jednako 36 podeljeno sa 2, x na kvadrat će biti jednako, ovo je 18, x će biti koren iz 18, odnosno x će biti, 18 mogu da napišem kao 9 puta 2, pa će x biti jednako 3 koren iz 2 cm. Dakle, našli smo da je ta udaljenost od strana dijedra u stvari 3 koren iz 2 cm. Idemo na drugi zadatak. Poluravni alfa 1 i alfa 2 grade dijedar čiji je ugao od 60 stepeni. Ajmo da nacrtamo tu sliku. Dakle, crtamo dijedar. Sad nam je dat ovaj ugao ovde koji iznosi, dakle, 60 stepeni. Neka ovo bude alfa 1, ovo alfa 2. Ako je tačka A element alfa 2, dakle ovdje imamo neku tačku A, od ivice dijedre je udaljena 10 cm. Dakle, imamo 10 cm. Kolika je tačka A udaljena od alfe 1? Dakle, udaljenost od alfe 1, obeležit ću to kao neka tačka M, ovo neka bude tačka M. Dakle, ovdje imamo 90 stepeni, zato što mi tu udaljenost, dakle, tražimo najkraće moguće rastojanje koje ide pod uglom od 90 stepeni. Ovdje smo rekli da je 60 stepeni, jer kaže da ova dve ravni grade ugao od 60 stepeni. Tako da mi u stvari imamo ove ovdje trougao koju ću ja sad ovdje precrtati. Dakle, imamo
ovako, ovdje 90 stepeni, ovdje imamo 60 stepeni, ovo je ta tačka A, ovdje imamo 10 centimetra, ovo sam obeležila sa P, ovo sam obeležila sa M. Mi treba da pronađemo dakle ovu udaljenost ovdje, koliko je tačka A udaljena od ove tačke koje smo obeležili sa M. Ajmo da vidimo, s obzirom da imamo ovdje 60, ovdje će biti 30 stepeni, dakle ovo je onaj tipičan pravougli trougao sa uglovima 60 i 30 stepeni i za takav pravougli trougao mi kažemo da je on polovina od jednakostraničnog trougla. Dakle, produžava se ovako ovdje do jednakostraničnog, tamo gdje je 30 stepeni i samim tim imamo da je ova stranica ovdje duplo manja od hipotenuze pravouglog trougla, pa nam je ovdje u stvari 5 centimetra. I sad ovo x ćemo naći uz pomoć Pitagorine teoreme. Dakle, imamo da je hipotenuza nam je 10, 10 na kvadrat jednako x na kvadrat plus 5 na kvadrat. Naravno, možete ovo x tražiti i kao, dakle, s obzirom da je u pitanju jednakostranični trougao, možete tražiti formulom a koren iz 3 kroz 2, gdje je a u stvari stranica jednakostraničnog trougla, pa bi x bilo u tom slučaju 10 koren iz 3 kroz 2, odnosno x bi bilo 5 korena iz 3. Dakle, ovo je da kažemo neka kraća računica ukoliko znate formulu za visinu jednakostraničnog trougla. Ukoliko ne znate, onda idemo preko Pitagorine teoreme, dakle treba da dobijemo potpuno isti rezultat. X na kvadrat će biti jednako 100 minus 25, x na kvadrat će biti 75, x će biti koren iz 75. Ja 75 mogu da napišem kao 25 puta 3, pa je to u stvari 5 koren iz 3 cm, dakle potpuno isti rezultat. Dakle, napominjem, sve jedno je kako ćete, da li preko Pitagore ili preko jednakostraničnog trougla. Dakle, potpuno je sve jedno, bitno je samo da znate, dakle, ovaj trougao koji je pravougli sa oštrim uglovima od 60 i 30 stepeni. Dakle, bitno je da se uoči taj trougao, da se zna da je to polovina od jednakostraničnog i da je, dakle, ova stranica ovdje dva puta duža od ove. Idemo na treći zadatak. Dat je dijedar čiji je ugao 45 stepeni. Dakle, slično kao malo pre, crtamo dijedar i imamo sad ovdje ugao 45 stepeni. Tačka B pripada ravni alfa 2. Dakle, neka ovo bude alfa 2, ovo alfa 1. Dakle, tačka B pripada ravni, pa se nalazi dakle tu. I od ivice P je udaljena 4 korena iz 2 cm. Dakle, od ivice je udaljena 4 korena iz 2 cm. Koliko je tačka B udaljena od ravni alfa 1? Dakle, idemo pod pravim uglom ovdje i obeležit ću ovo sa neka tačka B1 koju sad tražimo. Dakle, ovdje idemo pod pravim uglom zato što, dakle, to najkraće rastojanje se traži pod pravim uglom. Ovdje imamo ovaj ugao sad koji smo dobili je 45 stepeni jer je to u stvari ugao dijedra. Tako da ćemo imati ovaj trougao, najbolje da ga prebacimo, dakle da ga nacrtamo negdje sa strane jer kad crtamo sliku ne može baš da ispadne kako treba. Dakle, ovdje je B1, ovdje će biti B, ovdje će biti neka tačka veliko P ću obeležiti, te imamo 45 stepeni. Ono što treba da odredimo jeste koliko je tačka B udaljena od ravni alfa 1, dakle to je ova udaljenost ovdje, za koju smo rekli da ide pod pravim uglom. Dakle, kako ćemo ovo naći? S obzirom da imamo pravougli trougao, jedan ugao 45 stepeni, znači da mu je i drugi ugao 45 stepeni. Kad imamo dva ista ugla, znači da imamo i dve iste jednake stranice, pa će i ovdje biti x. Dakle, imamo dve stranice od po x, a ovdje imamo u zadatku dato da je ovo 4 koren iz 2
centimetra. To je u stvari hipotenuza ovog pravouglog trougla. Pa ćemo imati, dakle, Pitagorinu teoremu, x na kvadrat plus x na kvadrat je jednako 4 koren iz 2, pa sve na kvadrat. Odnosno, 2x na kvadrat će biti jednako, 4 na kvadrat je 16, koren iz 2 pa na kvadrat je 2. S obzirom da imam ove dvojke sa jedne i sa druge strane, ja ću to da precrtam, pa imam da je x na kvadrat jednako 16, odnosno delimo sve sa 2, tako da i sa leve i sa desne strane kad podelimo sa 2, nam ostaje x na kvadrat je jednako 16. Odnosno x će biti koren iz 16, odnosno x će biti 4 cm. Dakle, naš odgovor je 4 cm. Idemo na četvrti zadatak. U oblasti dijedra P1, P2 nalazi se tačka P koja se od strane P1 udaljena 8 cm, a od strane P2 6 cm. Koliko je tačka P udaljena od ivice dijedra? Ajmo ovo postupno da nacrtamo. Dakle, P1, P2, ovo je malo prava P. I imamo da se u oblasti dijedra nalazi tačka P. Dakle, u oblasti nacrtat ćemo je ovako ovde. Dakle, nije na stranama, nego u oblasti dijedra. I udaljena je od P1. Dakle, ovde imamo udaljenost 8 cm, a od P2 imamo udaljenost 6 cm. Koliko je tačka P udaljena od ivice dijedra? Dakle, od ivice dijedra koliko je udaljena. Dakle, mi smo ovde dobili sad jedan pravouglonik. Ovde imamo prave uglove. Pa će i ovde biti 8 cm, a ovde će biti 6 cm. I sad uzimamo jedan ovaj pravougli trougao. Možemo da ga precrtamo da bi nam bilo lakše. Mi treba da odredimo ovu stranicu ovde koja je ujedno i hipotenuza ovog pravouglog trougla. Pa imamo da je x na kvadrat jednako 6 na kvadrat plus 8 na kvadrat. X na kvadrat će biti 36 plus 64. X na kvadrat će biti 100. X će biti koren iz 100. X će biti 10 cm. Dakle, od ivice je udaljena 10 cm. Ovo su otprilike, dakle, ti tipovi zadataka koji vam mogu doći kada radite dijedar. Ja sam se potrudila da pokrijem, dakle, sve te neke mogućnosti kada je dat ugao dijedra, kada je data ova udaljenost od obe strane, tako da se nadam da vam je ovo bilo jasno. To je sve za ovaj video. Pozdrav!